Dobar dan, dobri ljudi, pomaže Bog, evo nas opet posla nedelju dana. Da ja, mi vidimo šta se to dešavalo u svetu, po tradiciji, od kako snimamo ovu emisiju. Dakle, počinjemo sa istoka Evrope, sa fronta u Novorusiji, Ukrajini, Malorusiji, kako već to ko želi da zove. E, ruske snage su nastavile postepan Napredak na tom frontnju od Dnjepra, pa sad već praktično do Harkova, upadila se i, i su se sve linije u harkovskoj odbrani, sve od iznad grada Harkova, dakle, pa od Dnjepra je aktivni deo fronta. E, otprilike, da kažemo, da su na svim dodirnim tačkama ruske snage u odnosu na prošlu nedelju napredovali kilometar do tri, dakle, kako gde. Uh, ruska, uh, ukrajinska snaga po, uh, je krenula da se evakuiše povlači definitivno iz Jara i Bahmuta <hlaski> ili ti možda bolje reći izvukli su makar kvalitetne jedinice za sada. Uh, tako da možemo reći da se nastavlja to postepeno na napredovanje ruskih snaga na jugoistoku, koje faktički su pre svega bazirane na nanošenju masovnih gubitaka u živoj sili. Kada će početi taj napad iz Belorusije i iz Belgorodske oblasti, da je još milion vojnika ili blizu milion, to ostaje da se vidi. E, na toj jedini fronta u suštini prvi put dakle ovih zadnjih nedelja kako je počelo postupan napredovanje ruskih snaga dakle ruska vojska u suštini ima više ljudstva nego ukrajinska ili bolje reći to <laughs> na istočni krilo NATO e, rekli smo da se aktivirala Harkovska oblast ona se pre svega aktivirala u smislu pojačanih artiljerijskih deistela ruskih snaga sa ti što su u reonu Kupjanska dakle to je ono što je napušteno od strane ruske vojske krajem leta dakle to je prostor gdje se sada polako vraćaju tu je par kilometara pomeren front u Rusku koristi i su neki strateški objekti i neki strateške kote E, što se tiče preuzimanja nasiljenih mjesta, faktički u suštini e, i dalje se preuzimaju sela, a gradovi se dovode u neku vrstu potkovica i obruča. I najurbanije borbe su se, se pored Bahmuta počele su da se vode faktički za odjevku. Uh, Mada, što se tiče same Vdijevke, tu je samo par desetina metara nasiljenog mesta pod kontrolama legendarnog donetskog bataljora Somalije, ovo ostalo je u ukrajinskim rukama, to je dakle najveće, najmoćnije utvrđenje Tu ima možda i samo sam brigada, tu su zavučene od početka rata, tu bi bilo nekih smene i rotacije jedinica, ali faktički sve oko Avdijevke je pod teškim pritiskom gube. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će se to dalje odvijeti. Ono što je bitno reći da je Rusija zatražila vanrednu sednicu sadeta bezbednosti i moguće da je nudila neke poslednje ultimatume i sporazume drugoj strani i najrovatno od tog nema nešto i vjerovatno će se rad nastaviti do potpunog uništenja i nestanka Ukrajine makar de facto nestanka ako ne ide i ure Poljaci delaju zainteresovano i da se pobiju sa Rusima vjerovatno je tu Amerikancima prilačna opcija ali da urade to tako da samo pojska uđe u rad bez ostatka na to i možda ovi finci pri Baltičke zemlje i to u u svakom slučaju Znati, dešava se nekada da Rusi potrpe gubitke kao kad su ulazili u gledar koji se drža opkoljen bez nadevanja sa nekih tamo najviše zrada gde čuvaju civile po jednoj manjoj grupi ruskih u ruskoj bataljonu jednom od prilike se dejstvovalo izgubljeno je sam, čini mi se sam vozila da desetak ljudi poginulo to je dakle bio najcrni dan na jednoj tački za Rusi od početka godina tako dakle, da dešava se ali Nekad je takva situacija, ali u suštini to ne menja ishod rata. I odnos gubitak. Dalje što se tiče vesti iz ostatka sveta, prve žrtve nasilja u Peru, dakle već, nakle sad možemo reći da se to sve što se tamo našavalo, od tog ne, tih raznih neuspjelih prevrata, namamo blokada i toga, i pokretanje vojske, eto sada su krenule zasede prvih nekih pobunjeničkih formacija protiv Mopa. I Peru je stvarno na evici jednog jako ozbiljnog i velikog sukova. Što se tiče zemljotrisa koji su se desili, broj žrtava je do sada prebio, probio 40.000 i nastavlja se da se otvrđuje, a možemo reći da će sigurno vjerojatno probiti 50-60.000 u ostatku sveta u Brazilu nastavljen unutrašnji sukob, ne tako što stoku kao Peru i djelo je da se sukob demokrate, republikanice iz SAD-a prelio na najvešću i naj moćniju vatiju na američku zemlju i vidjet ćemo kako će se to nastaviti. S druge strane, američke vojska i NATO saveznici nastavljaju svoj lov na balone, NLO i ostalo. Ne znam, ne znam što bih rekao na to zajebavanje, mislim, ovo stvarno, mislim, koga vidi ovdje ni za ni njihovih najboljih aviona, je 22 Raptora da obaraju neke balone. Znači, pritom Rusi su napravili 3-4 modela aviona, koji su svaki put u naprođivanju iznad Raptora bolje da su razmislili o tome zašto mi F-35 nije uspeo nego što se nego što se tu foliraju sa tim balonima, ali ajde. S druge strane e, nastavljaju se zategnuti odnose Kine i Amerike i te igrice. Međutim dok stvarno ne bude naterana Kina će neće krenuti na Tajvan, ali deluje je da druga strana je sve više provocira. Ćemo i tu da vidimo. Zemlje trsa ima širom sveta. E, tako da, prošlogodišnje upozorenja struke i seizmologa iz, se i svih drugih po redu. Da će da se, da se još čeka jedna od redko potresnih godina u smislu, u smislu zemlje, tre su se, nažalost, ostvarile. E, s druge strane, u Evropi protesti, u Francuskoj protesti, manje više u Slovačkoj, to su oni koji bar meni deluju da su u ovih prethodnih dana bili najveći i najuzbiljniji na Balkanu. Protesti stoju Albanci protiv Srba, sporazuma i svega, to sporazum ide na njihovu korist, ali mi i u Srbiji smo isto protestovali Dakle, skup se nekoliko hiljada posetilaca, teško je reći sa koliko tačno, odličanje u Beogradu na sretenje. Neki su ljudi uhapšeni, deluje kao vrlo glup scenariju. Znate da li neko stvarno možda da poveruje da će Denki tamo e, također kolega istoričar koji je novinar ili dečka koji vodi te narodne patrole, da šta se ono, da neko stvarno veruje da oni imaju neki plan, da oni eto, da jedan lupa bude predsjedni, da drugi bude premijer ove države. Mislim, dajte, budemo realni. A, protest onako, koliko se meni čini, 4-5 hiljada ljudi, da je Bože da je bilo malo više. U svakom slučaju, ipak je to bolje nego ono kad su ti protesti bjeri po par stotina ljudi kako vreme bude išlo, verovatno će se i oni nešto povećavati kao dodatni vid pritiska i sve ukupno lošeg stanja u zemlji. Tako da, e, ko zna šta nas sve čeka u ovoj godini, haotičan će biti, naravno da će besmisleni mediji, ovim, da li ovi građanistički, da li ovi na prednjački da prave samo još veći haos. Pošto ti izgleda ljudi više nemaju ni, ni, najmanji dodir sa realnošću i zemljom u kojoj žive. E, da li spominju se pozivi na neke proteste sljedeće nedelje u Beogradu? E, mislim da vlast nije baš tako rada da to dozvoli vidjet ćemo što će tu da bude. E, naravno, naravno da svi mi e, ne branimo nikom pravo da protestuje. Čak prvi mislim da zbog raznih tema treba praviti više građanske akcije. Ali i da je to poželjno i da je to vid realnog pritiska koji je efikasniji od parlamentarne opozicije ali isto tako niko od nas ne želi neke nemile scene da neko dete bude povređeno e, šta već aj da im pruži izgovore za neku dodatnu melodramu e, što se tiče patriotskih snaga u zemlji ma je one bile i nismo kritikovali da se ne vraćamo na to E, juče su protiv njih zajedno nastupali i vladini i, i kvazi opozicijani i građanistički mediji, što je potvrdilo da generalno protiv izvornog srpskog patriotizma i protiv te neke slobodarske srpske ideje rade obe te strane i takva opozicija i ovakva vlast. Ono što je evidentno da Uh, će biti nemilih scena bit će protesta imali smo ne, danas neko danas je 16. februar sveći simijonijana kad mi ovo stimamo imali smo nemoliranje verovatno toku noći prostorija SNS u bloku 70 na Novom Beogradu i tako neke scene će nam nažalost biti sve češće a verovatno ćemo imati i da neko izvaran je razočaran demolira na primjer auto nekog funkcionera ili tako neka scena nažalost ukoliko ne dođe do smjerivanja medijskih strasti i, i ovoga što vas forsira preko medije jako je moguće da nam takav ružan scenario nije da nam takav ružan scenario možda i neizbežan ali da se nadamo da sve što će se da se dešava, da će ići mjenim putem i na neki civilizovani način to možemo iako ne treba da budemo nešto preterano optimistični po tom pitanju. E, mnogo je besa, mnogo je apatije i to je sad dušlo u neku čudnu kombinaciju i e, to je jako opasta situacija za jedno društvo, pogotovo što u strahu od gubitaka pozicija, procenata, e, benefita koje vlast nosi u partokratskim sistemima kao što je ovaj u Srbiji, to nažalost ne može da vodi ka nečemu lepom i pametnom, tako da sa te strane aktualna vlast snosi jednu odgovornost, a to je da spustiti loptu, ispustiti tenzije, ispustite svoje jurištike sa medija. A opet, i iskreni ljudi, iskreni patriote, ako ove što, koji su rekli da su protiv izdeko sve metohije, budu uspeli da se čuvaju te legitimitete. Dakle, tu mislim i na nadu i na zavetnike i na dvijede na nadom stranku, jer nažalost samo su oni u skupštini rekli ne. Uh, za sada eto nadamo se da će oni biti razumni i da oni neće provocirati nego da će se dostojanstveno boriti toj političkoj majerene za to Kosovo i Metohiju i za Srbiju kad su već rekli da će u tim putem onda nekako ga pravilno rade i nekdo kažu na, da su naše sumnje da i tu ima ljudi koji su u dijelu neosnovani Sve u svemu možemo reći da sve to što se dešava poslednjih nedelja u Srbiji najavlja politički vruće 2023. godine.